بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavata na Rasula sallallahu alaihi wa sallam, počinjemo sa našom večerašnjom temom. A večeras ćemo, ako Bog da, uz Allahovu pomoć govoriti o jednoj vrlo važnoj temi koja je direktno povezana sa našom srećom na dunjaluku i na ahiretu. Sa našim imanom, sa našim vjerovanjem, sa našim ubjeđenjem i sa nagradom i kaznom na sudnjem danu. Dakle, u okviru ovog našeg ciklusa Kur'anski odgoj ličnosti, ova tema je dakle sastavni dio ovog našeg ciklusa i sastavni dio islamskog vjerovanja. Jer kad govorimo o dobrim djelima, onda moramo znati, braćo i sestre, da dobra djela imaju dvije komponente, odnosno imaju dvije strane, onu vanjsku i unutrašnju. I da bi naša djela bila primljena kod Allaha dželešanuhu, govorimo dakle o dobrim djelima, onda obje strane moraju biti čiste, zdrave i u skladu sa Kur'anom i sunnetom Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Stoga nas Allah dželle šanuhu na mnogim mjestima u Kur'anu upozorava i podsjeća na ovu istinu, poput ajeta koji je moto našeg predavanja. I sure Tarik, a'udhu billahi minashaitanir racim. Innahu ala raj'ihi laqadir yawma tublas sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. On je zaista kadar da ga ponovo stvori. Allah što govori u suri, ali tako u ovoj suri govori o stvaranju čovjeka. Od čega stvara čovjeka? Pa kaže, on je ponovo kadar da ga stvori onoga dana kada budu ispitivane savjesti. Kada Allah dželešanu bude ispitivao tajne koje mi krijemo u našim srcima. I kada čovjek ni snage ni branioca neće imati. Zatim, kul in tuhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah kaže u suri Ali Imran, ajet 29. Reci, skrivali vi ono što je u vašim grudima, ono što je u vašim prsima, ili ga ja iznosili ili ga pokazivali, Allah to zna. Allahu ništa nije skriveno. Zatim, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. On zna poglede koji kriomice ono što je zabranjeno gledaju. Ovo je ajete dobro da zapamtimo. Allah zna i to je taj odgoj. Tako nas Kur'an odgaja, muslimane i muslimanke. Stalna veza sa našim gospodarom. I stalno nas Kur'an posjeća na to. Onda kada nas šeita, naš nefs, dunjalučki život i ta dinamika dunjalučkog života, nekad skrenu, vraća nas Kur'an, vraća nas objava. Hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On zna poglede koji kriomici ono što je zabranjeno gledaju, a i ono što grudi kriju. Zatim kaže uzvišenom suri An-Nisa, u ajetu broj 108, evo dubillah ne šeitan rađim, jastahfuna minan nasi, vela jastahfuna min Allahi, wa huwa ma'hum, idh yubayituna ma la yarda min al-qawl, wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha. Kad se kriju? Ljudi, a on je s njima i kad noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan. Neko te uvrijedio, neko ti nešto ružno rekao, a ti onda dođeš pa smišljaš kako ćeš mu vratit, kako ćeš mu se osvetit, kako ćeš mu napakostit, više nego što je on tebi uradio. Ili bilo šta drugo. Dakle, Allah zna, za Allaha nema ništa tajno. Ono što je za nas tajno, to je za Allaha sve javno i poznato. Allah dobro zna ono što oni radi. Dakle, Allah dželešanu nas upozorava, braćo i sestre, da će naše tajne, ono što je skriveno u našim srcima, u našim dušama, biti otkriveno i provjereno. Odnosno, bit će ispitivano na sudnjem danu. I pokazat će se šta? Iskrenost, ljubav, istinoljubivost,
darežljivost, dobročinstvo i tako dalje. Ali isto tako njihove suprotnosti će se pokazati. Munafikluk, laž, rija, govorimo o dobrim djelima. Čovjek radi dobra djela, a na sudnjem danu se pokaže šta je htio s tim dobrim djelima. Samodopadljivost, zavidnost i tako dalje. Stoga je sudnji dan, između ostalog, i dan nagrada, odnosno kazni. Jeume tuble serair. Zatim, dan kada budu ispitane se u drugoj suri, nama dobro poznato, jer kaže uzvišeni, ve husile ma fis sudur. Kada bude otkriveno ono što je u grudima, ono što je u prsima. Tada kod Allaha, braće i sestre, neće koristiti ni sinovi, ni imetak, ni položaj, ni ugled, ni diplome, ni naši magistrati, ni naši doktorati kojima se predstavljamo u najljepšem svjetlu i želimo pridobiti pažnju ljudi na dunjaluku. Ništa od toga neće koristiti na sudnjem danu. Illa men atallahe bi kalbin salim. Koristit će samo čisto srce. Ko dođe Allahu Đelešanu, čista srca i čiste duše. Šejh ibn Usamin rahmetullahi tumačići, dakle, ovaj ajet sure Tur, kaže, to znači da će Allah Đelešanu na sudnjem danu ispitivati šta? Dakle, da će biti ispitivana srca. Jer je ispit na sudnjem danu usmjeren prema srcu. Ono što je u srcu. A obračun na dunjaluku, na temelju čega je bio? Obračun na dunjaluku je na temelju naših vanjskih dijela. Zato kaže Usamin, zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tretirao munafike iako je znao njihova imena. Allah mu otkrio imena munafika, licemira u Medini. Ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tretirao na dunjaluku na osnovu čega? Na osnovu njihovih vanjskih dijela. Tretirao je kao da su iskreni muslimani. A znao je da su licemira su munafici. I prema njima se tako odnosio. Zašto? Jer su oni klanjali, oni su postili, oni su izučavali druge islamske propise, ali u svojim srcima su nosili kufr, odnosno munafikluk, licemjerstvo. A šejh Abdurrahman Sad, dakle šejh ibn Usejmina, kaže, to znači da će biti provjereno ispitivane tajne u grudima i otkriće se sve što je u srcu, od hajra i od šerra, od dobra i od zla. Na šta aludira ajet, kaže šejh, na to isto, na to značenje aludira ajet, jeume tebjeddu vuđuhu, ta svaddu vuđuhu. A dan kada će neka lica pobijeljeti, a neka pocrniti. Pobijeljet će koja lica? Ona koja su bila na istini, koja su bila iskrena prema Allahu Đelešanu. Kad vidi, kad se pokaže njihova iskrenost, molim Allah da nas učini od iskrenih vjernika i vjernica, kad se pokaže iskrenost na sudnjem danu, na mahšeru, pred svim ljudima, pred svim stvorenjima, a prije svega pred našim gospodarom, pred poslanicima, pred šehidima, pred iskrenim vjernicima, lica će pobijeljeti, a neka će pocrniti zbog grijeha koje su činile, zbog neiskrenosti, zbog unafikluka i tako dalje. Dakle, na dunjaluku, kaže šejh, mnogo toga ljudi prikriju i ne iznose nevidjelo. I ljudi to ne znaju, a na sudnjem danu će se sve otkriti. I ljudska nutrina, dakle, ono što je u našim srcima, što je u našim dušama, to je ono što je bitno. U stvari, to je jedna veličanstvena stvar, ali vrlo delikatna također i vrlo, vrlo opasna. Kada bi neko od nas, braćo i sestre, ljudima otkrio sve što je ono u njegovoj nutrini, jel da je malo ko bi od nas od silnog stida i sramote i smije ušte hodati među ljudima? I ne smije to niko od nas. Smije je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je sav svoj život stavio pred ljude kao otvorenu knjigu. Mi to ne smijemo ni pošto uraditi. Jer bi se osramotili na prvom koraku, jel da je? Ljudi na dunjaluku, zamislite sad ovu scenu, ljudi na dunjaluku ne smiju sjesti kada se pozivaju da sjedu na poligraf, jel? Na ne, detektor laži. Ljudi bježe od toga, boji se, ne zna on, makar i bio u pravu, ne zna šta će detektor pokazati, šta je on nijetio, kakav je njegov motiv bio, pa možda se tamo upali onaj crveni alarm da on, kao dokaz da on laži. Boje se ljudi dunjalučkih poligrafa, a ne razmišljaju o sudnjem danu kada će se sve otkriti, sve tajne koje skriju svojim grudima. Dakle, sve naprijed ukazuje, braćo i sestre, na što? Na važnost srca i ono što je skriveno u srcu. Dakle, to je ono u što Allah Đelešanu gleda.
i briga oko popravljanja i čišćenja srca je jedna od najvažnijih zadaća na što aludira hadisu kojim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ela inna fil jasadi mudga, iza saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu." Zaista u ljudskom tijelu ima jedan organ koji ako je zdrav, zdravo je ostalo tijelo. Ako je on pokvaran, ako je on bolestan, bolesno je ostalo tijelo, a to je srce. Ili kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Muslim: "Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah ne gleda u vaše izglede, Allah ne gleda u vaša tijela, nego gleda u vaša srca i u vaša djela, odnosno nijete. Šta ste nijetili i kakav je bio nijet kad su bili dobra djela. Kaže Imam Nevevi u komentaru ovoga hadisa: "Ovo je dokaz da samim djelom i njegovom formom se ne ostvaruje bogobojaznost." Takva bogobojaznost je, braćo i sestre, dakle, najveći stepen imana. Ko posjeduje bogobojaznost, ko je istinski mutekija, ko je istinski bogobojazan, on je pri sebi sakupio sva svojstva imana, sva svojstva vjerovanja, sve pozitivne osobine. Ali, kažem vam, ne bi vi, vanjskim djelima, samim vanjskim djelima, dobrim djelima i ibadetima, samom formom namaza, posta, zekata i tako dalje, hadža, ne postiže se bogobojaznost. Ovaj hadis je dokaz za to. Već se ona ostvaruje onim što se učvrsti u srcu. Od imana, od iskrenosti, od straha od Allaha, svijesti da nas Allah uvijek vidi, čuje i tako dalje. Dakle, akcenat cijelog hadisa je na srcu. Primjer, kažu islamski učenjaci, primjer javnosti i tajnosti, vanjštine i nutrine je kao primjer zelenih listova stabla, neke vočke sa njegovim korijenom. Ako istruhne korijen ili se on iščupa, stablo će uginuti. Ako je korijen zdrav, ako je korijen dobar, i stablo će biti dobro, i njegovi listovi će biti zeleni, i njegovi plodovi, ono daje ukusne plodove. I kao što to stablo, zdravo, zeleno stablo, daje ukusne plodove, tako i zdravo vjerničko srce daje zdrave plodove i pozitivno utječe i pozitivno djeluje u svojoj okolini. Znači, kad je u pitanju srce, važnost i naglasak na srcu stavljaju i Kur'an i Sunnet. Ovoga su bili svjesne prve generacije koji su istinsko odjeli na Kur'anu i Sunnetu. Kada Bilal ibn Sa'd je govorio: "Ne budi čovječe, ne budi Allahov prijatelj i evlija svojom vanjštinom, a Allahov neprijatelj svojom nutrinom." Samo stoji riječi. A Sufjan je kazao: "Ako je tvoja nutrina podudarna sa tvojom vanjštinom, to je onda adl, to je pravednost. Ako je podudarno ono što radiš, što govoriš sa onim što osjećaš i kako je tvoje srce i kako su tvoji nijeti. Ako je tvoja nutrina bolja od tvoje vanjštine, onda je to ihsan, to je najveći stepen ima. A ako je tvoja vanjština bolja od tvoje nutrine, to je pravi zulum. To je pravi zulum. Kad je kod čovjeka bolja vanjština nego nutrina. Poznajete učenjak Al-Mutarrif kaže: kada nutrina vjernika bude podudarna sa njegovom vanjštinom, odnosno tajnost sa javom, onda Allah kaže: ovo je moj istinski rob. Ovo je moj istinski rob. Koliko je to važno, koliko je to bitno, koliko je bitno čuvati srce, čuvati svoju dušu, očistiti, raditi dobra djela samo u ime Allaha Dželešanu, bez ikakvih drugih natruha, bez ikakvih drugih motiva i nijeta. Kaže Ibnul Džauzi: tako mi Allaha vidio sam ljude koji mnogo klanjaju na filu i mnogo poste na filu, ali koji izgledaju skromno i bogobojazno po svojoj odjeći i koji sebi pripisuju učenost, a srca ljudska su je odbijala i nisu je nikada prihvatila. Zamislite, braće i sestre. Znači, vidio sam mnoge ljude, Ibn Džauzi kaže, koji izgledaju pobožno svojom vanjštinom, koji mnogo posti na filu, koji mnogo klanjaju na filu, koji su učeni, odnosno predstavljaju se kao učeni ljudi na osnovu svojih diploma, na osnovu svoga znanja i tako dalje, ali i ljudska srca odbijaju, ne prihvataju. A vidio sam ljude koji nose najskupocjeniju odjeću i nisu poznati mnogo po dobrovoljnom namazu i postu, ali su ih ljudska srca voljela.
bili su bliski ljudima. Ljudi su ih voljeli i prihvatali su od njih. Pa sam razmišljao zbog čega je to tako i otkrio sam da je to zbog čistoće njihovih prsa, njihovih srca. Kao što se prenosi i kaže o imamu Maliku, Maliku ibn Enesu, koji nije mnogo klanjao na filu. Nije mnogo postio na filu, dobrovoljni post, ali je bio čiste nutrini i ljudska srca su ga prihvatala. Kaže Abdullah Mubarak, najteže je uraditi sljedeća tri djela. Dakle, to je iskustvo istinskih učenjaka, istinskih vjernika. Šta je on osjetio da je najteže u životu vjernika? Biti darežljiv u neimaštini. Zašto biti darežljiv u neimaštini? Zato ako si darežljiv u neimaštini, ti si onda na stepenu mutekije istinskoj. Allah kaže, ko su istinske mutekije? Koji dijele i kad imaju i kad nemaju. Jer takav kojemu nije žao dat i kad nema dovoljno, ni on sam, je dokaz da se on istinski oslanja na Allaha i da on zna da Allah daje na faku i niko drugi. I da mu ta sadaka koju udjeli neće donijeti ništa drugo osim beričet i dobro za njega. Ali je to čovjeku teško, jel da? Kad čovjek nije teško, bi da režim tada. Zatim, biti pobožan u osami kad te niko ne vidi. Tu se potvrđuje i pokazuje pobožnost. I reći istinu pred onim čije se kazne bojiš. Te tri stvari, dakle, islamski učenjaci su kroz život to iskusili i vježbali svoju dušu. A Ebu Said ibn Arabi kaže, najveći stradalnik je onaj ko se ljudima predstavlja sa dobrim djelima, a u najružnijem izdanju se predstavlja onome koji mu je bliži od vratne žile kucavice. Dakle, to je ono što su ashabi, braće i sestre, i prve generacije muslimana dobro znali i zato se posvetili čišćenju, popravljanju svojih nutrina. Stoga je važno, kad govorimo o kuranskom odgoju, uvijek se vraćati na razumijevanje Kur'ana i sunneta prvih generacija. Prenosi se od Muzanija da je rekao Ebu Bekr, radijallahu anhu, ko je bio Ebu Bekr? Najbolji čovjek, vjerni posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Najbolji čovjek u ovome ummetu. I mi znamo kada bi se vagao iman cijelog ummeta, na jedan tas vage, na Ebu Bekrovu, prevagnu Ebu Bekrovu. Ali šta kaže ovaj čovjek, ovaj učenjak? Ebu Bekr nije pretekao drugi ashabe mnoštvom dobrovoljnih namaza i posta. Već upravo onim što se učvrstilo u njegovom srcu od imana. Od prvog trenutka, poslanik sam je to govorio, mnogi ljudi su se kolebali. Govorili ovako i onako, sumnjali, pa čekali priliku i tako dalje, čekali dokaze. Osim Ebu Bekra, on jedne sekunde se nije kolebao. I kad je prihvatio islam, zdušno ga je prihvatio i razumio vjeru. Allah mu podari istinsko razumijevanje vjeri i bio iskreni sljedbenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, vi duže ostajete. Zamislite ovi riječi Abdullah ibn Mas'uda, ashaba. Vi duže ostajete, govori on tabinima. Tamo negdje u Kufi, u Iraku, drugoj generaciji muslimana. Vi duže ostajete na namazu od ashaba i više ulažete truda, više ulažete džuhda, više se borite, ali su oni bili bolji od vas. Ali su oni bili bolji od vas. Pa kaj, kako je to? Oni su na većem stepenu od vas. Upitan zašto, odgovorio je, oni su bili skromniji od vas u pogledu dunjaluka i više su žudili za ahiretu. To je to. Razumijeli vjeru, razumijeli suštinu dunjaluka i nisu žudjeli za dunjalučkom slavom, za dunjalučkim bogatstvom, za izobiljem, za ugledom dunjalučkim, nego sav svoj trud su uložili u što? Da steknu Allahovo zadovoljstvo, da čine dobro ljudima, da čine dobro ummetu, da učine što više dobrih dijela. Spomenjući Omera radijallahu ta'ala, to je ta unutrina i vanjština, kako su ashabi razumijeli. Zamislite, braćo, zašto ovo govorimo? Mušnici su oni bili, obožavali kipove. I šta je Kur'an od njih uradio? Mi se rađamo u krilu islama. Rađamo se u muslimanskim porodicama. Pogledajte kolika je, kako bi rekli, diskrepancija između naših prakse i naših riječi. Između naših dijela i naših riječi. I koliko nam fali na ovom planu vlastitog odgoja i čišćenja srca. Kaže Osman, kada je preselio kao šehid Omer, kada je bio ubijen od strane Međusije, kaže, ako bi me Allah na sudnjem danu pitao za Omer, šta ja mislim Omeru, ja bi rekao, gospodaru moj, ja svjedočim da je Omerova nutrina bila bolja od njegove vanjštine. Svan. A znamo kakva je bila i vanjština, ali njegova je nutrina bila bolja od njegove vanjštine. Ashabi su dakle istinski razumijeli život i suštinu ibadeta, shvatili su Kur'an i sunnet i živjeli ga.
I na tim temeljima su gradili svoj odnos prema Allahu, svoj odnos prema drugim ljudima, prije svega prema muslimanima i prema nemuslimanima, a i prema ibadetu također, tako se odnosili. Kada čitamo njihove biografije, a mnogo smo pročitali, jel da, o ashabima i ashabikama, o njihovim međuljudskim odnosima, mi se divimo čemu? Divimo se toj prefinjenosti, toj suptilnosti koju samo Islam može darovati. Tako mi Allaha, samo se čovjek tako, na takav način može odgojiti. Da toliko suptilan, da toliko gleda na najsitnije detalje kad su pitanje odnosi jedni prema drugima, ne može nikakva druga ideologija, nikakva druga ideja, ništa te drugo ne može tako oplemeniti kao Islam. I ibretimo se jel de, na osnovu toga kako smo mi daleko od toga. A kažemo da slijedimo Kur'an i Sunnet, da živimo kao muslimani. I dvije stvari su dominirale, ovo zapamtimo, dvije stvari su dominirale u njihovim životima. Čuvanje, kad su prednje odnose jednih prema drugim, čuvanje časti muslimana, izbjegavanje ogovaranja, vrijeđanja, omalovažavanja, prenošenje tuđih riječi itd. To je jedna strana medalje. I drugo, spremnost da se oprosti i da se prijeđe preko uvrede ako do toga dođe. Jer ljudski život je takav. Čovjek je sklon grijehu. To je dakle zapravo istinski kuranski odgoj. Ako naši ibadeti nas ne odgajaju, ako pozitivno na nas ne djeluju, ako nečiste našu unutarnju, kako koristimo od njih? A sada da se malo vratimo u ovom trenutku, dakle naše predavanje, da se vratimo malo do doba ashaba. U poslanikovom smo mesečidu, sallallahu alaihi wasallam. Oko njega se okuplja ashabi. Koji ga slušaju, kako su slušali poslanika sa selem? Kao da su im ptice na glavama. I onda poslanik sa selem pokazuje prema izlazu mešrika, je sada će se na ovim vratima pojaviti čovjek džennetlija. Čovjek džennetlija. Oči ashaba su bile odmah uprte prema tim vratima, želeći da vidi tog sretnika, tog čovjeka s kojim je Allah zadovoljan. Dakle, to govori poslanik sa selem, on ne govori po hiru svome. Ući će sad na ova vrata čovjek džennetlija. Čovjek kome Allah obećao svoje obilje na ahiretu. Možda su ashabi u trenutku razmišljali da će to biti neko od učesnika Bedra, neko od prvih muslimana, neko od ashaba koji su dali zakletvu na vjernost poslaniku sa selem pod drvetom na Hudejbiji i tako dalje. Međutim, kad se pojavio taj musliman, pojavio se, a s brade mu je kapala voda od abdesta. Malo je njih njega poznavalo. Samo su ga neki poznavali. Ali ga je Allah poznao. I džennet mu obećao. I obavijestio svoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o tome da on prenese ashabima da je taj čovjek džennet. Sutradan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovio isti riječ. I isti taj čovjek je ponovo ušao. Znamo dakle tu predaju. Možete misliti ashabe kako su se oni zainteresirali, šta je to, šta je oko tog čovjeka, šta to kod njega ima tako vrijedno, pa da mu je poslanik, da ga Allah obavijestio svoga poslanika da je on zaradio džennet, da je on džennetlija. Posebno je to zaintrigiralo, posebna znatiželja se pojavila kod jednog ashaba. Kojeg? Abdullah ibn Amr ibn Asa. Pa je on otišao kod njega i rekao mu da je se nešto posvađao sa ocem, s mamom, eto, pa volio bi da kod njega provede izvjesno vrijeme. I ovaj ga je primio i bio je kod njega 3 dana i 3 noći. Međutim, navečer, Abdullah klanja noćni namaz, ovaj ništa ne, kod ovog nema ništa posebno. Ne posti u toku dana na filu, ne klanja navečer nešto posebno na filu, ne klanja noćni namaz. 3 dana prošla, ništa on posebno nije vidio. Pa mu je to malo bilo čudno. I kasnije, 3. dan mu kaže, čovječe, ja sam tebi rekao, nisam ti rekao istinu pravu. Nisam se ja posvađao sa svojim babom, nego je rekao, poslanik sa selem 2 dana je ponavljao istu stvar, kad god se ti pojavi, rekao, sad će se pojaviti čovjek, prije što ti ušao u mesdžid, sad će se pojaviti čovjek džennetlija. Ali kod tebe ja nisam vidio ništa, ništa posebno, nikakav posebni ibadet. Kaže mu ovaj čovjek, kaj, brate dragi, to je to što si vidio. Ja ne znam na osnovu čega sam to zaslužio, osim ako nije zbog toga što ja u svojoj duši ne osjećam ni malo zavisti ni zlobe prema drugim muslimanima. Zamislite, braći i sestre. Šta je rekao Abdullah ibn Amr ibn Asa? Ashab Rasulullah s.a.v. jedan od najpoznatijih ashaba. Kaj,
To je znači to što si ti ostvario i dostigao, a mi nismo. A mi nismo. Jer tebe je poslanik selem posao po tome spomenuo izdvoju. Dakle, leći svaku noć i živjeti s tim osjećajem u grudima. Da nemaš ništa, nikakve zlobe, nikakve za... To je ahiretski osjećaj. Jer u džennetu vjernici neće imati nimalo zlobe, nimalo čak ne gile. One gile, one koja je na dunjaluku čak dozvoljena. Vrsta zavidnosti koja znači da želim da budem kao i ti, a da ne želim da propadne tvoje dobro djelo koje ti radiš. Ako si bogataš pa daješ, a ja želim da imam kao i ti pa da dajem kao i ti. To je tako, a ni toga neće osjećati. Dakle, takav osjećaj izgradi Kur'an kad je čovjek istinu Allahu Dželešanu. I taj, Allah je obavijestio, to je veličina Allah. Ne bi Allah obavijestio svoga poslanika o tom čovjeku da to nije veliko. I to je teško postići, to mogu samo istinski bogobojazni, iskreni ljudi prema Allahu. Zatim, kad bi dolazilo neki sporova među njima, kaže Ebu Hurere je pred sahabima, među kojim je bio Abdullah ibn Omer, prenosio hadis o praćanju dženazi. Abdullah ibn Omer nije znao za taj hadis, nije ga čuo. I način uklanja dženazi. Pa je Abdullah ibn Omer rekao, previše nam Ebu Hurere prenosi. Znači što to znači, braće, sestre? Previše prenosi Ebu Hurere. I onda je poslao kod jednog od sada poslao, a iši radi javno, kada idi pita je li ona čula taj hadis. A iša kad su je pitala, kada je tako mi Allaha, ja sam čula Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer kome će poslanik kazati ako neće svojim suprugama, i ko bolje znao da iše tu. Čula sam i Ebu Hurere u pravu. A što je onda rekao Abdullah ibn Omer? Pokajao se, priznao svoju pogrešku i rekao je, uistinu smo mi mnogo toga propustili zbog naše trgovine, zbog našeg bavljenja dunjavukom. Ebu Hurere je samo bio stalno bio poslanik, slušao hadise, prenosi od njega. Mi smo mnogo toga propustili, za razliku od Ebu Hurere. Zamislite, braćo i sestre, da se to desilo nekome od nas. Kakva bi svađa i kakva bi prepirka nastala kada bi neko od nas rekao nekome tu stvar i kako bi ovaj drugi reo? Dakle, ono što mi trebamo je taj islamski duh kakav je vladao među ashabima, stalno preispitivanje, spremnost da se na najveći način odgovori, da se prašta uvreda, ta širina u grudima koju mi danas ne živimo, koju mi danas nažalost nemamo, jer to će samo donijeti dobro. A srdžba, bijes, svađa, jalove rasprave, omalovažavanje drugih, samo isticanje, donosi samo zlo. Na koncu konca, Abdullah ibn Omer je prvi put čuo taj hadis. I možda neki način bio pravo što je kazao, ali nije bio pristrasan, već je tražio od Aiše da potvrdi taj hadis. Dakle, prve generacije su mnogo vodili računa o tome. Međutim, ako se osvrnemo danas na naše stanje, to nam jeste cilj, tako u naše predavanje. Vidjet ćemo da ogromna većina muslimana, osim onih kojima se Allah smilovao, zaista, pa malo pažnje poklanja unutrini. Većina pažnje se poklanja vanjštini i formi. Govorimo o ibadetima, govorimo o dobrim djelima. A malo je onih koji računa o svojim srcima, o svojim postupima, o svojim motivima, nijedima i tako dalje. A ako hoćemo da pričamo o našem stanju u pogledu ovih osobina, onda moramo priznati da je kod nas pokvaran oboje. Dakle, i naš ahlak, naše ponašanje, naša nutrina. Ništa nije čisto kako treba. I zato su ovakvi odnosi među muslimanima. Zato je smutnja među muslimanima. Zato je fitna muslimanima. Muslimani se nas međusobno ubijaju kao najveći dušmani. Oholost prisutna kod, ne samo kod običnog muslima, kod učenjaka, kod onih koji imaju islamsko znanje, a kamoli kod običnog svijeta. Kidanje rodbinskih veza, nemoral svake vrste, prevara, izdaja, laž, potvora, zavidnost, omalovažavanje drugog čovjeka, drugog muslima, njegovih dobrih djela i tako dalje. I naše stanje, vallaj, ne možemo popraviti, izići iz ovih kriza ako se istinski ne vratimo ovom kuranskom odgoju. Mi, braće, se kao da smo izgubili srca zbog strasti, zbog rija, zbog samodopadljivosti, zbog ljubavi za ugledom, želje za dominacijom, samodopadljivošću, egoizmom i tako dalje. I, brate i sestro, ne okreći se lijevo i desno da vidiš ko je taj ko je obolio od ovih bolesti. Nema među nama skoro onoga koji nije obolio tih bolesti. Kako kaže Šejh Islam Tejmije, govoreći o tome, kaže, nema ljudskog tijela koje je čisto od zavidnosti. Zapravo to, Ibn Tejmije to kaže, nema ljudskog bića ili ljudskog tijela koje je čisto od zavidnosti, samo što plemenit čovjek to pokušava prikriti. Šta to znači prikriti? Bori se protiv toga, bori se, a pokvarenjak, iako nosi muslimansko ime, to pokazuje, javno to pokazuje, zavidi drugim muslimanima.
Dakle, nema veće tuge i stradalništva od toga da se osjećamo bezbrižno dok činimo grije prema Allahu Đelešanu. Evo ja ću navesti jedan primjer. Sidimo mi kao muslimani, jel? Koji sebe smatramo multezimima. Jel da mi danas sebe nazivamo multezimima, ustrajavamo u dobrim dijelima, u ibadetima, čak u sunnetima, u filama i tako dalje. U svom džematu, u svojoj organizaciji. Pa pričamo ružno o braći iz drugog džemata, iz druge organizacije, o njihovom radu, o pojedincima, o njihovom trudu, smijamo se s njima i tako dalje. I smijamo se sa vođama našim, vođama islamske zajednice, sa učenjacima. Učenjaci, odnosno oni koji posljedno znaju, daje jedni s drugima i tako dalje. Sve to mi radimo. To je velika istina. To je velika I onda kad začujemo ezan, za bilo koji namaz, ja ovo vam reći, dajmo, klanjamo, Allahu akbar, klanjamo namaz. Stajemo pred gospodara svjetova. I što je najgore, mi ne osjećamo grižnju savjesti, niti smatramo da smo počinili grijeh neki veliki, nego uvijek imamo opravdanje, kaj, ma nije to pravi gibet, nego mi to radi ibreta. Mi to radi ibreta spominjemo ove druge, da ne bi mi išli njihovim stopama. Zašto? Zato što ja smatram sebe mjerom svih stvari. Ja ne slijedim istinu, ili mi ne slijedimo istinu. Mi smo istina. Mi smo paradigma koju treba slijediti, na koju se treba ugledati. U svakom pogledu. I ponašanje drugih ljudi treba da bude usklađeno sa našim ponašanjem. Razumijevanje vjere sa našim razumijevanjem. I još gore od toga, braćo i sestre, danas društvene mreže, na društvenim mrežama se otkriva naš karakter, naš ahlak, naš moral. I kod učenih i kod onih koji su manje učeni. Zamislite čovjeka koji ima šerijatsko znanje, sjedne za Facebook i na takav način vrijeđa svoje oponente, one s kojima se on ne slaže, koji drugačije misle od njega, vrijeđa ljude, omalovažava njihovo znanje, ponižava ih i tako dalje. U najmanju ruku, ako i ne vrijeđa javno, iznosi svoj stav, a pobija stav drugi, da svi to vide. I onda pozivamo se u tim našim postovima, u našim komentarima, u našim raspravama, na koga se pozivamo? Na Allahovu knjigu se pozivamo prije svega. Na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pozivamo se na islamske učenjake, na sahabe, na tabiine, na Ahmeda ibn Hanbela, na Ibn Tejmiju, na Ibn Kajma Džavzija, na imama Al-Gazalija. Ja vas pitam, Allaha dželešanu, možete li zamisliti ove islamske autoritete da su u svom vremenu imali Facebook i da na takav način oni komentarišu jedni s drugima i da pišu pred drugim. Čisto sijanje smutnje, čisto sijanje fitne na taj način. Dakle, to je naš odnos. A zaboravljamo na riječ Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koja je najgora vrsta kamate? Što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Najgora, kada je govorio u hadisu o 70 vrsta, najgora vrsta kamate je napasti na čast muslima. To je najgora vrsta kamate. Neki musliman odgovaraju drugom muslimanom pristup do Allahu Mubarek. Šta mu je odgovorio ovaj islamski učenjak? Ovaj je vrli islamski učenjak, bogobojazni čovjek, koji je čistio svoj. Kaže, ako želite ogovarati nekoga, onda najbolje je da ogovarate svoje roditelje. Jer tada će vaša dobra djela ići vašim roditeljima. Ogovaraj svoju majku, svoga babu, što ogovaraš drugog čovjeka? Neko onda tvoja dobra djela idu barem tvojim roditeljima, ne idu drugim ljudima. A Imam Gazalija je kazao, ogovaranje je smrtonosna munja za ibadet, za dobra djela. I kako je slikovito opisao? Kaže, primjer onoga koji gibeti ogovara drugog muslimana i muslimanku je kao primjer katapulta u koji su stavljanja sva njegova dobra djela. Pa ispaljana iz tog katapulta i raspršena na sve strane. Ništa od njih nije ostalo. Kaže Fudar ibn Iyad, ko se spasi, petero spasio se dunjaločkog i hiretskog zla. Samodopadljivosti, rija, znaš što znači rija? Od glagola rea, jer vidjeti, dakle, da činjenje ibadete, a da te neko vidi, da bi te neko vidio, to je rija. Oholost, omalovažavanja, podcjenjivanja, dakle, drugi ljudi i strasti. Nije oholost, braćo i sestre, samo u tome da se pojavljuje u markiranim odijelima, sa dobrim autima, sa dobrim mobiteljima, da hoda uzdignute glavi, uzdignutog nosa, već je oholost
kod onoga ko omalovažava druge ljude zbog porijekla, zbog pozicije, niske pozicije i ugleda koji imaju u društvu, omalovažava njihovo znanje i tako dalje, a sebe ističe i oholi se. Prvo što uradi takva osoba koja živi s tim svojim uđbom, sa samodopadljivošću, narcoidnošću, jeste šta? Da se oholi. Rečeno je, ljudi zahvaljuju Allahu i hvale njega, a samodopadljiva osoba hvali samog sebe. Nema niko kao on, niko ne može kao ja. A što kaže Abdullah ibn Mubarek, ponovo njega citiramo, ne znam gore osobine kod klanjača od uđba, odnosno samodopadljivosti. Nije rekao, ne znam gore osobine kod običnih ljudi, kod klanjača. Klanja čovjek namaz i misli gotovo, ako klanja svi pet dana namaza, ako zna komšiju koji ne klanja namaz, ba kako on se on, što se tako oholo ponaša i kad ga vidiš, rekao bi već obezbedio kartu za džennet. A upitan je Hamdun el-Kassar, kaže zašto je govor Selefa bio koristan i efektan, efektniji nego naš? Znači, djelovao je na ljudska srca, imali su više utjecaja na ljude, ljudi su prihvatali davu. Odgovorio je zato što su prve generacije govorile radi veličanja Islama. Dakle, kad su govorili o Islamu, o Kur'anu, o sunnetu, govorile su to da bi Islam isticali, da bi Islam veličali, da bi spasili svoju dušu i da bi stekli zadovoljstvo Ar-Rahmana, Allaha subhanahu wa ta'ala. A mi govorimo radi veličanja samih sebe, da bi mi bili autoriteti, da bi nas ljudi hvalili. Radi dunjalučkih blagodati i prihvatanja od strane ljudi, da bi postali kod ljudi istinski autoriteti. Zaista je žalosno, braćo i sestre, da muslimani, a posebno učeni ljudi, dozvole sebi da vrijeme provode u raspravama, svađama, stalnoj kritici, ogovaranju, pričanju drugima, a znaju za hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko bude tražio znanje da bi se natjecao sa učenjacima ili da bi raspravljao sa maloumnicima ili da bi ljude pridobio za sebe, da bi ga slavili kao autoriteta, on neće osjetiti ni miris dženneta. Kaže šejh Usamin, Ibn Usamin rahmetullah alejhi, govorići o ome hadisu, kaže, kad vidite čovjeka koji mnogo voli da raspravlja, nije bitno da je najveći šejh, da je najveći učenjak, kad vidite muslimana ili muslimana koji mnogo voli da raspravljaju, znajte da je njima oduzet beričet u znanju. Zašto? Zato što oni u većini slučajeva, takvi koji vole mnogo rasprave, u većini slučajeva žele da pobijede njihovo mišljenje, da pobijede istina. A istina, kako je to protumačenje? Kaj istina je sama po sebi jasna, lahka, jednostavna i dopadljiva. Ne treba posebna rasprava za nju da bi je ljudi prihvatili, da bi je razumili, da bi je shvatili. Dakle, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio, Allahu se utječem, učio je dovu, Allahumma inni a'udhu bike min ash-shiqaqi wan-nifaqi wa su'il akhlaq. Allahu moj, utječem se od svađi, licemjerstva i lošeg ahlaka. Jer svađa i razdor vode kvarenju odnosa, kvarenju našeg ahlaka, a licemjerstvo kvari dušu. Zatim, braćo i sestre, primjer, kad govorimo o ashabima, Muavije ibn Abi Sufjan Abdullah ibn Zubejra, vjerovatno se mnogo puta smo čuli ovaj primjer, ali ja sam ga namjerno sebe zabilježio da se podsjetimo na te odnose, na tu subtilnost, na tu ljubav jednih prema drugima, spremno da se oprosti i tako dalje. Muavije je tada bio halifa velikog islamskog carstva. I imao je zemlju ili voćnjak pored voćnjaka Abdullah ibn Zubejra, radijallahu ta'ala. Jednoga dana robovi Muavini su upali u voćnjaka Abdullah ibn Zubejra i napravili su veliku štetu. I Abdullah ibn Zubejr se naljutio zbog toga i poslao je pismo Muaviji, radijallahu ta'ala, u kojem mu kaže, o sine one koja je jela džigericu, da ga što više ponizi, da ga uvrijedi, tvoji robovi su radili to i to, ako ih ne kazniš i ako ne izmirimo ovo ja i ti, imat ćeš posla sa mnom. Pored njega je sedio njegov sin Jezid i Muavija ga pita, šta bi ti sine, hoće da ga ispitamo, šta bi ti sine uradio, kada je tako mi Allaha, ja bi mu spremio vojsku, čiji bi početak bio kod njegove kuće, a kraj ovdje kod tebe, babo. Kaže Muavija, ja ne bi tako, sine. Ima nešto puno bolje od toga. Zatim je uzeo papir i napisao pismo. O sine, zatulni takaj. O sine vlasnice dvaju pojaseva. Poslanik je nazvao tako njegovu majku Esmu radijallahu anha.
dobio sam tvoje pismo koje me je mnogo uvrijedilo. Ali tako mi je Allah, kad bi se cijeli dunjaluk ispriječio između mene i tebe, ja bi žrtvovao sav dunjaluk za našu braću vezu. Halifa, kad je dobio to pismo Abdullah ibn Zubair pokajao se zbog toga i onda je napisao drugo pismo u kojem hvali Muaviju, moli Allah da mu oprosti, da mu produži život kao halifi muslimana jer istinski pravedan i tako dalje. I onda Muavija pokazuje to pismo svom sinu Zaidu i kaže mu: sine, ko oprosti postaje ugledan, ko pokaže blagost postaje istinski velikan. Ko pređe preko uvreda muslimana, zavoli ga muslimanska srca. Zavoli ga ljudska srca. Dakle, to je istinski odnos. To je kuranski odgoj. Zamislite, šta je moglo Muaviju da spriječi da ne kazni, da se ne osvijeti ovome ashabu, odnosno ovome muslimanu. Zatim, kad jedan čovjek, prenosi se zanimljiva priča, kad jedan čovjek je došao da obavi hađ i zaspao je u haremu, pa mu je vjetar podigao odjeću i otkrio se onaj pojas kojim je bio njegov novac. I u njegove prijatelji nisu da ga bude pobijali da mu neko ne ukrade novac, nego su uzeli, skinuli onaj njegov pojas i oni su otišli, ostavljaju njega da spava. Kad se on probudio, vidio da nema pojasa, nema novca. Okrenuo se lijevo, desno, nikoga nije vidio, nema nikoga tu pored njega, ugledao je Ata ibn Rabaha, poznatog učenjaka, klanja, on klanja namaz. Pa mu je prišao i uhvatio ga za odjeću i kaže: Allahov neprijatelju, učinio si to što si učinio i sad si stao da klanjaš. Bio uđen da je on to uradio. Ovaj prekrio namaz, kaže: čovječe, šta je s tobom? Zbog čega mi to govoriš? Kaže: ti si skinuo moj pojas, uzeo si moj novac i sad si dao da klanjaš. Kaže, pita ga a taj mrba koliko je bilo? Koliko si imao novca? Kaže, imao sam 100 zlatnika. Kaže, znal iko? Jesi nikoga obavijestio o tome? Kad nisam nikoga, hajde sa mnom. Odveo ga kući svoju i dao mu 100 zlatnika. I poselamno se pustio ga. Kasnije on našao te svoje drugove i on njima ispričao šta je, kaže: učinio si, subhanallah, veliki zulum tom čovjeku. Mi smo uzeli tvoj pojas, evo ti pojas, evo ti tvoj novac. I onda su pitali za tog čovjeka, nisu znali ko je on. I stanovnici Mekije su kazali: pa to je taj ibn Rabaha, kad su ga upisali, kao pitkovi. Našli su ga, ovaj čovjek izvinuo, tražio halala, kad hoće da vratim tvoj novac. Kaže mu ibn Rabaha: halalio sam ti uvredu odmah čim smo se razišli, a halalim ti novac koji sam ti dao. Dakle, kuranski odgoj. Spominjemo islamske učenjake. Hajde da se ponašamo kao islamski učenjaci. Barem malo. Da slijedimo te stope. Zbog toga treba da ih slijedimo. Jer su oni bolje od nas razumjeli Kur'an i Sunnet, bolje ga praktikovali, bolje živjeli i mi iz toga govorimo o tome. Braćo i sestre, kako očistiti i sačuvati nutrinu? Nema sumnje da svaki musliman i muslimanka žude za ulaskom u dženet, žude za vječnim užitkom, žude za društvom poslanika, šehida, iskrenih vjernika. Žude da budu među onima kojima će meleki reći: salamun alejku bima sabartum fa ni'ma ukbed dar. Mir neka je vama zato što ste trpjeli, a divno je to i najljepše, divno je vam je najljepše prebivalište. Cijena za tu vrijednost, za dženet, braće, šta? Popravljanje ponašanja našeg ahlaka i popravljanje naše nutrine. Jedan od najboljih načina popravljanja nutrine jeste takozvana murakaba, kako kažu sam skrinjaci. Odnosno, svijest da te Allah uvijek vidi i čuje. Da je on onaj koji mu ništa nije skriveno, koji bdije nad svojim robovima i tako dalje. Da za njega ne postoji tajna. Zatim, strah od Allaha. Jer onaj ko posjeduje bogobojaznost, to je jasan znak njegove iskrenosti prema Allahu Đelešanu. Neki naši dobri prijatelji su govorili: koliko je grijeha u tajnosti na koje me je moja duša nagovarala, a od kojih su me spriječile Allahove riječi: voli men hafe me kama rabbihi džennetan. A oni koji se budu Allaha bojali, njima dva džennetska perioja pripadaju. Njih čeka. Dakle, pomisliš na grije. Duša te pozove, posao nas u našem vremenu. Kad su vrata smutnje, grijeha otvorena, širom otvorena. Ni blizu ashabi tabini nisu imali prilika da udovoljavaju svojim strastima, da se odazovu na zov svojih duša kao što mi danas imamo. Zato da se sjećamo, vidiš šta je njih sprečavalo u to vrijeme. Kur'anski ajet gdje Allah bogobojazan obećava džennet. Govorili su također: boj se Allaha da ti on bude najmanje bitan od svih koji te gledaju.
Jer čovjek kad čini grijeh, tada potpuno zaboravio na Allaha. Bitnije ti da te neko drugi ne vidi nego to što te Allah, što te Allah gleda. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu su najdraži oni koji su al-etqiya al-akhfiya. Koji su bogobojazni i koji su neprimjetni. Kad su odsutni, ne fale. Nisu teški, ne fale. Ljudi ne primjećuju toliko. Ali kad su prisutni, ne primjećuju se. Sjećam se mnoga primjera kad je poslije jedne od bitaka poslanik se me pita ko fali, ko je poginuo. Pa kaže fali taj, fali. Pita poslanik se me ponovno, ko fali? Fali taj, treći put. Nema odgovora. Kaže poslanik se me, meni fali džilebiju. Njega niko nije spomenuo. Sromašni ashab koji istinski bio bogobojan, istinski, to su takvi ljudi. Beričet insani, sa njima dolazi beričet. Ali oni su neprimjetni, ne ističu se po kakvim diplomama, po nekakvim titulima, ali se istinski boja Allaha dželešanu. I Allah voli takve robove. Zatim, braćo i sestre, tajni, pored straha, tajni ibadeti. Tajni ibadeti, oni su vrlo, vrlo, vrlo važna stvar. Kaže Ibn Kajim al-Džauzi, svi učeni i pobožni ljudi su složni da su tajni grijesi osnov ljudske propasti, ljudskog pada i posrtanja. A tajni ibadeti su osnov i uzrok postojanosti i ustrajnosti na istini. Abdullah ibn Abbas kaže, smanala kako su Jakove poruke. O ti koji činiš grijeh, ne budi siguran od loših posljedica njegovih. Ponavljanje grijeha je veći od samog grijeha koji si počinio. A tvoj strah od vjetra da ne podigne zastor na tvojim vratima da te ljudi ne bi vidjeli. Dok u isto vrijeme ne vodiš računa o tome da te Allah gleda, veći je i gori je nego sami grijeh koji činiš. Mi znamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem što je rekao u hadisu, poznajem ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan sa mnoštvom dobrih djela poput brda tihami, pa će i Allah u prah pretvoriti. Pa je rekao Seuban, radijallahu anhu, opiši nam i Allahu poslaniče da znamo ko su, kakve su to osobine, da ne budemo od njih. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su od vas, noći provode u ibadetu kao i vi, ali kad se osame sa Allahom i zabranama, onda i krše. Onda prelaze, čini harame, čini grije, u osame. Zamislite, braću se strogusom, na sudnjem danu, ljudi koji su tajno činili bilo kakav grijeh, prije svega govorimo o dijelima srca, odnosno o nedjelima, o zavidnosti, o mržnji, o ogovaranju, o spletkarenju, o bludu, o krađi, o bilo kojem grijehu. Dođeš na sudnji dan i onda vidiš pred sobom red ljudi koji hoće da vrati, da naplati svoje dugove. Zamislite, čitav život si ti činio ibadet. I ovaj kare, hoću gospodaru da naplatim od njegovih dobrih djela. Ti išao na hađ, obavio hađ. Znate koliko košta obaviti hađ? Koliko truda treba uložiti? Ovamo, hađ tvoj. Koliko si hatmi proučio na dunjalogu? Za svaki harf, kad sam se 10 sevapa, to je milijarde, neizmjeran broj sevapa. Jel de? Koliko si hiljada hatmi proučio? Ovamo, na vagu dobrih dijela ovog drugog čovjeka, kojega si uvrijedio, kojega si napadao, kojega si ogovarao. Tvoj zeka, tvoj hač, tvoj namaz, koliko si namaza klanju, farzova, nafila i tako dalje. To je bankrot. To je pravi istinski bankrot, sačuvao nas Allah od toga. Dakle, tajni ibadeti su ono što čuva čovjeka. Kaže Imam Malik, ko želi da mu Allah ispuni srce zadovoljstvom, da ga sačuva smrtnih muka i strahota sudnjega dana, neka bude od onih koji čine tajno dobra djela i tajno ibadeti. Zapamtite ovo, jesmo zapamtili? Ko želi da mu Allah srce ispuni zadovoljstvom, da uvijek zadovoljno je raspoložen, da ga Allah sačuva smrtnih muka i strahota sudnjega dana, čini tajno dobra djela i tajne ibadete, što više. Jedan pobožni musliman prenosi kako je postio 20 godina Davudov post. Niko od njegovih ukućana nije znao da posti, čak njegova žena, da posti Davudov post. Kada imao je dućan i svaki dan kad krene na posao, kada je ponese i ručak i večeru. Ako bi taj dan postio, ako bi to bio dan kad treba da posti, onda taj ručak večer podijeli kao sadaku. Ako ne posti, svakako je pojedi. Tako da su njegovi ukućani, jer svaki dan nosi ručak večer, nikako, nikad ne posti. Čak i njegovi ukućani nisu znali da posti Davudov post. 20 godina. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis bilježi, prenosi Ukbe ibn Amir, onaj ko javno uči Kur'an je kao onaj ko javno udjeljuje sadaku. A onaj ko tajno uči Kur'an je onaj kao onaj koji tajno udjeljuje sadaku. Kaže Imam Tirmizi, on bilježi ovaj hadis, komentar ovog hadisa, to znači da onaj ko tajno uči Kur'an bolje od onoga koji javno uči Kur'an. Kao što je onaj koji tajno udjeljuje sadaku bolje od onoga koji javno udjeljuje sadaku.
Dakle, Zejnul Abidin je desetine muslimanskih kuća, odnosno pred desetine muslimanskih kuća donosio hranu. Niko nije znao ko je donosio. Kad su saznali? Kad je on umro? Pa oni koji su ga gasnuli vidjeli su tragove od crne, tragove od onih vreća koje je nosio, od hrane koje je nosio. Dakle, tajni ibadeti su velika nagrada. Ovo potvrđuje riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onoj o sedmorici koji će Allah staviti u svoj hlad kada ne bude drugog hlada. Pa je rekao sam svim između ostalog, čovjek koji dijeli sadaku tako da mu ljevica ne zna šta dijeli desnica. I onaj koji se sjeti Allaha u samoći pa zaplaće. Nikog nema. Sjetiš se gospodara svjetova. Zasuzi oko zbog čega? Zbog ljubavi prije svega prema gospodaru koji te uputio. Zbog straha od stajanja pred Allahom na sudnjem danu i tako dalje. A zatim, noćni namaz. Noćni namaz. Šta kaže uzvišeni za istinske bogobojazne vjernike? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Oni su noću malo spavali, a u praskozorje, u zadnjoj trećini noći su molili oprost za sebe. Poslanik selem okupio ashabe i među njima Bilal i pita ga poslanik selem: Bilale, obavijesti me o djelu zbog koje se najviše nadaš nagrade kod Allaha dželle šanu, a koji si učinio kao musliman, kao vjernik, jer sam ja čuo tvoje korake u džennetu. Koje je to djelo kao Allahu poslaniče, ja ne znam koje je, samo znam da nikada nisam, dakle, ostao bez abdesta, dakle, svaki put kad bi abdestio, posle svakog abdesta, klanio bi dva rekata namaza. To je, dakle, dokaz da Allah nagrađuje posebno ta dobra djela. Jer Allahu poslanik nije znao za taj njegov ibadet. Ne bi ga pitao da je znao. Dakle, i to je ono što spašava vjernika, ko Bog da, na danu kada budu ispitivane savjesti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči dovu, braću. Evo na kraju, za kraj, dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja će nam ako Bog da također pomoć u čišćenju naših srca, naših duša. Stalno je treba učiti i ponavljati. Allahumme ati nefsi takvaha, wa zekiha enta hayru men zekaha. أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى ومن نفس لا يشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Gospodaru moj, podari mojoj duši bogobojaznost i očisti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allaha: ti si onaj koji najbolje čistiš, koji to najbolje činiš. Ti si njen gospodar i zaštitnik. Gospodar moj, utječem ti se od znanja koje ne koristi, od srca koje bogobojazno nije, od nezasite duši i od ove koja se ne uslišava. A Ibrahim je te im je govorio kako se on odnosio prema svom srcu, odnosno kako je čistio svoju dušu. Ja zamislim sebe u džennetu. Jedem džennetske plodove i uživam. A onda zamislim, uživam na džennetskim rijekama sa džennetskim ljepoticama. A onda zamislim sebe u džehennemu kako jedem bodljikave plodove s drva zekum, kako sam okovao najteže okove, kako oko mene, iznad mene ližu džehennemski plamenovi, džehennemski vatre, i onda upitam svoju dušu: šta bi od ovoga željela? I kao da čujem odgovor: želim se vratiti na dunjalu da radim dobra djela. A ja joj kažem: pa ti si još na dunjaluku. Ti si još na dunjaluku, zato se trudi ako želiš uživati džennetske blagodati. I poslušajmo savjet, braćo i sestre, Ali radijallahu koji je govorio: ne mrzi ni jednog muslimana, makoliko ti štetu nalio. Ne očajavaj, makolike te brige i problemi skolili. Živi skromno, makoliki ugled postigao. Čini dobro, makoliko se belaja umnožilo. Dijeli mnogo, makar ti bilo uskraćeno. Smiji se, makar ti srce krvarilo. Ne prekidaj nikad dovu za svoga brata u odsutnosti. To je riječ Ali radijallahu anhu. Molim Allah da nam podari istinsko razumijevanje vjere, da nas učini iskrenim vjernicima, da nam pomogne da očistimo naša srca i da naša tajnost bude bolja od naše javnosti, da nam oprosti grijehe, da nam pokrije naše sramote i da nas uvede svojom milošću u džennet. Amin.